Dobro, voljom žreba, prvu utakmicu igramo protiv ekipe 13 Gornika, drugo kolo i sveti klub Travnik, zatim Široki Brijeg. Žreb je takav kakav jeste, fudbalski klub Sarajevo u sezoni ispred nas ima kao i svake godine najviše ciljeve. Vjerujem da ćemo biti zadovoljni sa jednim od dva trofeja, ako ne i oba. Nećemo ništa obećavati, obzirom da zaista ne znamo kako će sama liga izgledati ove godine, obzirom da će šest ekipa na kraju sezone biti u drugom rangu, tako da sva ona neka pravila koja su vrijedila proteklih 10-15 godina za ligu više ne vrijede. Kao neki minimum, naravno, ispod kojeg nikom klubu ne bi smio biti zadovoljan, postavlja se sigurno plasman neka od evropskih takmičenja, tako da evo koristim priliku da svim svojim kolegama i prijateljima iz drugih klubova zaželim puno sreće u predstojećoj sezoni, da u fair i korektnom nadmetanju dođemo do novog šampiona i novog pobjednika kupa. Mi smo trenutno fokusirani na utakmicu Lige prvaka protiv Podaka, vjerujemo da možemo iznenati, da možemo napraviti dobar rezultat i evo koristim priliku da pozovem sve naše navijače na Košu u utorak u 21. Koga Sarajevo očekuje za najvećeg protivnika za osvajanje nove titule? Vidite, kao što sam i rekao, Liga će u sezoni ispred nas biti sigurno drugačija obzirom na smanjenje Lige i na sve ostale stvari koje će ići uz to. Vjerujem da će i dalje biti glavni favoriti fudbalski klub Željezničar, nogometni klub Široki Brijeg, Zrinski. Pa ne treba možda ni otpisati ambicije ove godine fudbalskog kluba Sloboda koji je očigledno ojačao svoj igrački kadar, tako da vjerujem da ćemo među ovih pet ekipa tražiti novog šampiona. Sigurno da ne treba možda ni otpisati na kraju evo i fudbalski klub Olimpik koji je pokazao u sezoni za nas da mogu doći do jednog trofeja. Tako da sigurno da nas čeka jedna zanimljiva i uzbudljiva Premier Liga i evo još jednom koristim priliku zaista da svima zaželim puno sreće bez bilo kakvih problema na terenu, oko terena sa navijačima, da svi zajedno gradimo bolji Real. Gospodine Semović, kratko još molim vas, obzirom da ste u prvom kolu domaćin, koliko će vas poremetiti ovaj koncert koji je također zakazan za 25. ovoga mjeseca? Mi se nadamo da nas neće poremetiti koncert, nego da će nas poremetiti utakmica trećeg pretkola Lige prvaka, tako da je velika vjerovatnoća da ćemo tražiti odgodu. Mislim da i kolegama iz Drine Zvornik neće to biti problem, obzirom da smo već razgovarali na tu temu, tako da ostaje samo da vidimo kako će se stvari dalje odvijati, ali ne vjerujem da će biti nekih problema. Hvala. Hvala.